Internacionalni univerzitet Brčko distrikt je u toku pandemije COVID-19 organizovao aktivnu nastavu na daljinu. Također, kada je došlo do ublažavanja mjera, došlo je i do prve odbrane doktorske disertacije na Učiteljskom fakultetu. Internacionalni univerzitet Brčko distrikt Bosne i Hercegovine je tokom pandemije i vanrednog stanja prilagodio svoj rad novonastalim uslovima gdje je bila aktivna nastava na daljinu, pri čemu su sastavnice provodile različite oblike prezentacije nastavnog gradiva. Nakon normalizacije stanja došlo je i do odbrane prvog doktorata kandidata Alvana Kasumovića na Učiteljskom fakultetu. Meni kao rektoru pripala je čast, zadovoljstvo da mogu da mu čestitam i da sve ovo što je on napisao, uočio, danas saopštio, može da se primeni odmah i treba da se primeni odmah. Znanja dosta brzo zastarevaju, tehnologije se menjaju, prema tome čekanja nema. Sve zavisi od onih ljudi koji se bave, ajde da kažemo, obrazovanjem, utiču na svakako ishode da što brže reaguju i ova dostignuća koja su za sada u teorijskom delu ih implementiraju i da zavise i da ona završe u našim školama. Obrazovanje i profesionalni razvoj učitelja i nastavnika ključno su pitanje u svakoj zemlji koji nastoji unaprijediti obrazovni sistem i učiniti ga dostupnijim, prohodnijim i fleksibilnijim. Mi svi znamo da je u ovom proteklom periodu imali smo pandemiju COVID-19 gdje smo imali online nastavu u svim školama. Mi smo se opredijelili na jednu, da izvršimo jedno istraživanje vezano za online nastavu u svim osnovnim i srednjim školama na području Srednjobosanskog kantona. Uradili smo veoma kvalitetno i prezentovali smo rezultate koji će biti doprinos u nauci i sigurno će biti od koristi pedagoškim zavodima i ministarstvima da znaju o kakvoj se stvari radi. Mi znamo da u narednom periodu informatičko obrazovanje svih nastavnika će biti neophodno. U ovom doktorskom radu predstavljene su profesionalne kompetencije nastavnika, te je istaknuta važnost profesionalnog usavršavanja koje se temelji na načelima cjeloživotnog obrazovanja. Tema je bila vezana za savremene kompetencije nastavnika kroz koncept cjeloživotnog učenja. Tokom ovog studija nosim zaista jedno pozitivno iskustvo. Ovaj univerzitet mi je omogućio da krunu svog formalnog obrazovanja upravo završim ovdje. I izuzetno mi je zadovoljstvo što sam imao priliku da studiram na Internacionalnom univerzitetu Brčko distrikt. Temeljne kompetencije važne su za osobni i profesionalni razvoj svakog pojedinca, a naročito za nositelje odgojno-obrazovnih promjena koji imaju ključnu ulogu osigurati učenicima stjecanje ključnih kompetencija za cjeloživotno učenje.